zemljišta u industrijskoj zoni na kome će oni izgraditi svoj pogon, svoju fabriku za proizvodnju obuće. Firma Progetti već ima 3 fabrike u Srbiji, zapošljava ozbiljan broj radnika i dolazak ovakvog investitora na teritoriju naše opštine je više nego značajan, naročito ako se uzme u obzir da je Knjaževac poznat po obućarstvu, po kvalitetnim radnicima, dobro obučenim. Siguran sam da će saradnja između opštine Knjaževac, knjaževačkih radnika i firme Progetti u budućnosti dovesti do toga da će još mnogo, mnogo Knjaževčana naći svoju egzistenciju u ovim fabrikama.